Kikinda je ponovo bila domaćin međunarodnog turnira u sedećoj odbojci. Po sedmi put su gosti iz regiona posjetili naš grad i družili se sa domaćinima iz odbojkaškog kluba Invalida Feniks. Na ovom turniru će biti šest ekipa. Dolaze nam ekipe iz Federacije Bosne i Hercegovine, ekipa Oki Breza i odbojkaški klub Invalida Bugojno. Odbojkaški klub Banja Luka iz Banja Luke, naš veliki sportski prijatelj, koji je stalni učesnik ovog turnira. Dolaze nam dve ekipe iz Mađarske, najbolja ekipa iz Mađarske, ekipa Nireškaze i ekipa iz Segedina koja je nama u svoj toj situaciji oko učestvovanja u Mađarskom prvenstvu jako puno pomogla. Kažem, uz velike napore organizujemo ovaj turnir i nadam se da, pošto je već u jednu ruku ovaj turnir tradicionalan, nadam se da će i u budućem periodu ovaj klub organizovati međunarodni turnir. Nama je cilj i velika želja da u Kikindi vidimo i veći broj ekipa. Najbolji promoter ovog turnira i član Feniksa je i proslavljeni odbojkaški reprezentativac Vasa Mijić. Mislim da je izuzetno značajan turnir kako za grad i lokalnu samoupravu, tako i za sam klub Feniks. I poznajući ljude koji rade u klubu, iz godine u godinu vidim da oni to stvarno sa jednim velikim entuzijazmom rade i da nema toga sigurno bi davno i odustali i ne bi ovakva priča ni zaživela ni u Kikindi ni u Srbiji praktično, i da su oni nosioci sad neke sedeće odbojke praktično u Srbiji i takmiče se u mađarskom prvenstvu. Sam ovaj turnir je, pored tog nekog takmičarskog dela koji je vrlo značajan, jer očekuje ih naravno velika takmičenja kasnije, pa da ne govorim sad o tome, značajan je i da se vide sa ljudima iz drugih klubova sa kojima održavaju kontakte, da održavaju te kontakte, da razmene mišljenja kakva je situacija u drugim sredinama i tako dalje, da se lepo u krajnjem slučaju druže. Samo postojanje odbojkaškog kluba Invalida dokaz je snage volje određene grupe ljudi da se bave sportom i prevaziđu određene zdravstvene probleme. Kad pogledamo ove ovde sportiste sad iza, zapitamo se ko je ovde, da se pogrešno ne izrazim sad, ko je ovde invalid, mi ili oni. Kad vidimo koliko oni imaju snage da se bave time, i bez obzira na neke probleme u životu i poteškoće koje prolaze sa svojim zdravstvenim možda problemima, zapitamo se da li smo mi možda problem ili su oni problem. Premijer Liga Bosne i Hercegovine najjače je takmičenje u sedećoj odbojci u Evropi, a gosti iz ove zemlje rado dolaze na Kup Kikinde. Odbojkaši Iskre trostruki su osvojači trofeje našeg grada. Klub sedeći odbojki Iskra Bugojno trostruki je osvojač Kupa Kikinde. Mi kad dođemo u Kikindu se zaista osjećamo prelijepo, organizacija na jednom visokom nivou, a uspostavili smo jedno druženje gdje i klub sljedeći odbojki Hoki i Feniks dolazi znači kod nas redovno na naše turnire, i mi pravimo turnire međunarodnog karaktera gdje su ekipe iz regiona Republike Srpske, Hrvatske, Srbije i Federacije Bosne i Hercegovine. Zaista se mi lijepo osjećamo, a onaj vrhunac svega toga jeste kad uđeš do pobjedničkog nivoa. Samim tim bi napomenuo da smo mi kao klub egzistiramo u premijer ligi Bosne i Hercegovine, to je jedna od najjačih liga u Evropi, tako i u svijetu. Pored odbojke u Kikindi u okviru sportskog društva Invalida postoji još 10 sportova čiji značaj prepoznaje i lokalna samouprava. Lokalna samouprava pre svega ima izvanrednu saradnju sa sportskim društvom Invalida, gde smo prepoznali njihov rad i opredelili trenera, plaćenog trenera od strane grada Kikinde za sve osobe sa invaliditetom. Oni se takmiče u 11 sportova i sedeća odbojka je jedan od tih sportova, gde opet odbojkaški klub Invalida Feniks postiže izvanredne zapažene rezultate, prvo u nacionalnom šampionatu, zatim u prvenstvu Mađarske i normalno pokrajinskom prvenstvu. Mi kao lokalna samouprava mislimo da je ovaj turnir jedna svojevrsna promocija odbojke i na taj način podstičemo sva invalidna lica da se uključe što više u sportske aktivnosti. Ovaj turnir ima duboko humani karakter i zdravstveni, sa željom da se prvo uključe osobi sa invaliditetom u taj sportski život, a potom i da se pomogne
opet njihov kvalitet života i zdravlja, a također da se pomogne ta socijalna reintegracija unutar društva. Organizatori se nadaju većem broju učesnika naredne godine na kupu Kikinde, ali i brojnoj publici. Učesnici turnira poslali su podršku svim paraolimpijcima koji ovih dana bili u bitke u Rio de Janeiro.